Radovi na ugradnji reflektora na stadionu fudbalskog kluba Leotar počeli su prije 10 dana. Vrijednost projekta je oko 1,6 miliona maraka bez PDV-a, dok je rok za završetak radova 180 dana. Radove izvodi domaći konzorcijum na čelu sa Hertz gradnjom. Na veliki broj špekulacija oko ugradnje reflektora na stadionu Police stavljena je tačka. Prije nekih desetak dana novi izvođač radova uveden je u posao, te je ugradnja reflektora na stadionu Trebinjskog premijer ligaša počela. Mi smo od samog početka opredjeljenja i samim tim, naravno, da ispoštujemo sve procedure, da se to javno oglasi i da svi koji su zainteresovani i ozbiljni izvođači se prijave, učestvuju, zdrava konkurencija je svima neophodna. E, upravo smo sve te neke procedure ispoštovali i desilo se prije par mjeseci da smo imali ponude koje nismo mogli na neki način isfinansirati. I upravo smo procijenili i tu da ima određena faza koju možemo sada da uradimo, a ima određena faza koja može da se uradi u narednom periodu. Jer za takmičenje u Premier Ligi je potrebno nešto od uslova, a za takmičenje u nekom većem rangu takmičenja možete u narednom periodu da to provedete proceduru, da nabavite. Nakon ponovljenog tendera licitacijom izabran je domaći konzorcijum na čelu sa Hertz gradnjom iz Trebinja. Domaći konzorciji, firme koje su na području Trebinja, Hercegovine, koje imaju iskustva u takvim i sličnim projektima i to je nešto što nam je bilo neophodno. Otprilike iznos sredstava oko nekih 1.900.000 konvertibilnih maraka. Skupština je donijela odluku kako da to finansiramo i izvođač je prihvatio i upravo ono što je veoma važno također, rok koji je dat od 180 dana prema svim informacijama sa kojima ja raspolažem će da bude ispoštovan. To je san mnogih Trebinjaca, da postoje reflektori, da utakmicu možete da gledate kasno u noć kada završite sve obaveze, a ne kao što je to sada slučaj po vremenu koje ipak nije prilično za, ne priliči onim utakmicama većeg ranga takmičenja, da u periodu kada su velike vrućine se igraju utakmice, nego upravo nadamo se u narednom periodu kada se završi da će to da bude itekako značajan projekat i da će okupiti značajno veći broj ljudi. Radovi na ugradnji reflektora na stadionu fudbalskog kluba Leotar stavljeni su pod prioritet radi zadržavanja licence ovog kluba da igra u više rangiranim ligama. Ukupna vrijednost projekta je oko 1,6 miliona maraka bez PDV-a, koje u potpunosti finansira grad Trebinje.